Kako navode predstavnice gradske organizacije ove stranke, kampanja Srpskog pokreta Dveri u narednom periodu bazirat će se na slobodi, sigurnosti i pravdi za sve. Kampanja koja će biti u narednom periodu Srpskog pokreta Dveri, a i svih ostalih građana Republike Srbije, bit će sloboda, sigurnost i pravda za sve. Mi iz Srpskog pokreta Dveri obraćamo se povodom ovog štrajka glađu predsjednika Srpskog pokreta Dveri Boška Obradovića, koji je otpočeo u nedelju 10. maja 2020. godine i njegovog zahteva za odlaganje izbora 21. juna i sa ozbiljnim političkim dijalogom kako bi se prevazišla politička kriza u zemlji.